svake godine, pa i ove, Nacionalna služba sklopila je 2 sporazuma sa gradom Somborom. Jedan od sporazuma je udruživanje sredstava. Grad Sombor izdvojio 9,5 miliona, a Nacionalna služba je dodelila sredstvo u iznosu 9 miliona 300, ukupno 18 miliona 800. Ovim sredstvima omogućeno je financiranje 49 projekata samozapošljavanja i 18 poslodavaca za zapošljavanje 18 radnika. Ukupna sredstva koja su izdvojena ovim programima za samozapošljavanje jesu 15 miliona 300, a za programe novih radnih mesta 3 miliona 500. Pored ovog sporazuma, grad Sombor sklapa sa Nacionalnom službom još sporazum o tehničkoj saradnji. Mi se zahvaljujemo gradu Somboru koji svake godine zajedno s Nacionalnom službom stoje na istom zadatku. Saradnja je fantastična i mi ne bismo ništa tu menjali. Pored ovih mera, grad Sombor je u ovoj godini sproveo i akciju javnih radova u saradnji sa Nacionalnom službom zapošljavanja, pa je bilo angažovano 30 ljudi, isfinansirali su žensko preduzetništvo, također smo pomogli i stranim zanatima. Normalno da će grad Sombor u narednoj godini nastaviti sa merama aktivne politike zapošljavanja.